Nedavno se preko Vibera širila poruka kao poziva na oprez zbog herbicida pod nazivom atrazin, koji navodno menja pol i mlade muškarce pretvara u žene. Poruka kaže kako je ova hemikalija najviše prisutna u čokoladnim proizvodima, voću i slatkišima, kojih kod nas ima u Lidlovim prodavnicama. Oni se navodno raspoznaju po tome što na ambalaži imaju logo kompanije Rainforest Alliance na kom se nalazi žaba. Ipak, da li čokolada iz Lidla zaista pretvara muškarce u žene? Za početak, šta je atrazin? Atrazin je veštački stvoren herbicid koji služi za otklanjanje korova u usevima i najčešće se koristi u poljoprivredi. U pitanju je jedan od najčešće korišćenih herbicida u SAD sa upotrebljenih skoro 34,5 miliona kilograma svake godine. U Evropskoj uniji je zabranjeno korišćenje ovog herbicida na poljima, ali se on i dalje upotrebljava kao supstanca za proizvodnju drugih hemikalija. Kako piše na sajtu Američke nacionalne biblioteke medicine, atrazin predstavlja pretnju po zdravlje i životnu sredinu. Ova institucija, ali i Evropska hemijska agencija upozoravaju da nesavesna upotreba atrazina može uzrokovati iritaciju kože. Studija je sprovedena u Sjedinjenim Američkim Državama 2013. godine, koja je ispitivala uticaj pesticida, a između ostalog i atrazina na plodnost muškaraca, konstatovala je da ovaj herbicid može uticati na smanjen kvalitet sperme. Dakle, u nekoj meri atrazin zaista jeste štetan za ljude. Ipak, šta je sa tvrdnjama da atrazin menja pol i mlade muškarce pretvara u žene? U lančanoj poruci stoji kako je naučnik dr. Tyrone Hayes otkrio da atrazin menja seksualnu orijentaciju žaba kada se ova hemikalija nađe u vodi u kojoj žive. Međutim, ono što u poruci ne piše jeste to da su žabe tokom ove studije bile kontinuirano izložene atrazinu. U studiji se navodi i da žablja koža apsorbuje atrazin mnogo većom brzinom nego koža sisara. Žabci koji su učestvovali u studiji jesu hemijski kastrirani i potpuno feminizovani. Ipak, nigde u istraživanju nije navedeno da atrazin može da ima iste posledice i na ljude ili uticaj na seksualnost muškarca. Ova studija privukla je pažnju mnogih teoretičara zavere. Među njima je i poznati desničar Alex Jones, koji je u svojoj online emisiji zaključio kako je ova studija dokaz da američke vlasti pomoću hemikalija pokušavaju da pretvore heteroseksualce u homoseksualce. I za kraj, kakve veze sa svim ovim ima logo sa žabom? Pa, celu priču oko menjanja pola žaba teoretičari zavere povezali su sa proizvodima dostupnim u Lidlovim marketima, koji na sebi imaju amblem nevladine organizacije Rainforest Alliance, gde se vidi upravo žaba. Ova međunarodna neprofitna organizacija posreduje između velikih korporacija, poljoprivrednika i drugih organizacija kako bi osigurala odgovoran odnos prema životnoj sredini i očuvanju prašuma. Dakle, bez brige. Ne samo da logo ove organizacije na nekom proizvodu ne označava prisustvo atrazina, već u stvari garantuje da su pri proizvodnji ispoštovani strogi standardi Rainforest Alliance o zaštiti prirode. Simpatična ilustracija crvenooke list žabe nema nikakve veze sa atrazinom. Dakle, malo čokolade iz Lidla vam sigurno neće promeniti pol.